Rok za predaju overenih potpisa za predsjedničku kandidaturu istekao je 12. marta u ponoć, a konačan spisak predsjedničkih kandidata biće poznat do 18. marta, kada bi Republička izborna komisija trebalo da utvrdi i objavi zbirnu izbornu listu u službenom glasniku Republike Srbije. Republičkoj izbornoj komisiji overene potpise predali su Aleksandar Vučić, kandidat Srpske napredne stranke, kandidat Ujedinjene Srbije Zdravko Ponoš, Miloš Jovanović kao kandidat koalicije Nada i Milica Đurđević-Stamenkovski, koja je kandidat Zavetnika. Poslednjeg dana potpise su predali profesorka Biljana Stojković ispred koalicije Moramo, Boško Obradović, kandidat Patriotskog bloka, Branka Stamenković ispred koalicije Suverenisti, a dva sata pre ponoći 12.500 overenih potpisa RIK-u je predao i lider Srpske desnice Miša Vacić. Kako komentariše kandidate za predsjednika Srbije na predstojećim izborima i ko ima najveće šanse za pobedu, pitali smo sociologa i novinara Slobodana Reljića. Pa dobro, ovo nije nešto što je velika tajna kako će se završiti ovi predsjednički izbori. Mislim da uz sve poštovanje i uz sve razumijevanje da moraju da se pojave različiti kandidati i da se predstave biračima u Srbiji i da predstave neke svoje, mada tu nema niko nikakav ozbiljan program, to sve ovako ad hoc neke činjenice. Mislim da u ovom trenutku je Aleksandar Vučić je i dalje podrška u javnosti, bez obzira što ona nije takva kako je bila pre nekog godina. Mislim da ona najveća i da ovaj predsjednički izbor neće predstaviti neku trku u kojoj ćemo morati da do posljednjeg sekunda čekamo ko će da bude pobednik. Novinar Srđan Škoro, koji je među prvima najavio da će se kandidovati za predsjednika, odustao je od kandidature sa objašnjenjem da nije prikupio dovoljno novca za kampanju, dok je koalicija Ajmo ljudi povukla kandidaturu profesora Dragoslava Šumarca pola dana nakon njene objave, zbog izostanka potpune podrške od strane svih koalicionih partnera i prekratkog roka za skupljanje potpisa. Redosled predsjedničkih kandidata određivaće se žrebom koji obavlja Republička izborna komisija, a u prisustvu predstavnika predlagača kandidata. Novinar i sociolog Slobodan Reljić smatra da rezultati ovih predsjedničkih izbora neće biti neizvesni s obzirom na to da aktuelni predsjednik Srbije i dalje uživa najveću podršku biračkog tela.